U video poruci na Twitteru, a koji je objavila ambasada SAD-a u Bosni i Hercegovini, zamjenik pomoćnika državnog sekretara SAD-a Gabriel Escobar zahvaljuje se za toplu dobrodošlicu. Želim reći da poslije 20 godina uočavam da je u ovoj zemlji postignut izuzetan napredak, te da je Dejtonski mirovni sporazum još uvijek veoma važan dio naše spoljne politike. Nudimo naše partnerstvo, naše garancije bezbjednosti, pomoć za razvoj i naše obećanje da pomognemo da ova zemlja bude ekonomski održiva. Escobar je dodao da su Sjedinjene Američke Države spremne da rade kroz dijalog, ali ako bude neophodno, spremne su učiniti sve što je potrebno da osiguraju uspjeh ove zemlje. Zato se nadam da ću tokom sljedećeg dijela moje posjete u ovoj regiji donijeti više napretka. Nadam se da ću građane ove zemlje ponovo uskoro posjetiti, te da ću to činiti veoma često. Na Escobarovu poruku slijedili su mnogi komentari na Twitteru, a uglavnom se svode na razočarenje u smislu rezultata posjete američkog diplomate. Jedna od njih glasi: napuštate Bosnu bez sankcija za srpske separatiste. Sljedeći put kada se vratite, velike su šanse da dođete u Republiku Bosnu i Hercegovinu, nezavisnu državu bez entiteta, glasi jedan od komentara.